ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine dr. Bisera Turković. Što se tiče aktualne situacije, Slovenija je kontinuirano podržavala naš evropski put, ne samo u ovo zadnje vrijeme, nego dugi niz godina gospođa Fajon je bila neko koja je bio snaga, koja je davala nadu ovom narodu kroz svoje istupe u Evropskom parlamentu. Danas smo razgovarali o najvažnijim bilateralnim pitanjima, kao i o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini nakon opštih izbora, a isto tako dotakli smo i situaciju na Zapadnom Balkanu. Bilo je govora i o prijetnjama stabilnosti regiji, jačanju ruskog utjecaja, te o nastavku evropskih reformi u našoj državi. Upoznala sam sagovornicu o tome kako teče proces formiranja vlasti nakon izbora, koji će očigledno vrlo brzo biti završen, i očekujemo da će nove snage preuzeti daljne, ubrzane aktivnosti na ispunjavanju 14 prioriteta. Potrebno je formirati stabilne vlade na svim nivoima kako bi se mogli oduprijeti negativnim tendencijama i nastaviti raditi na reformama. Razgovarali smo i o pokušajima produbljivanja podjela u Bosni i Hercegovini nasuprot evropskim vrijednostima i nadamo se da će taj procjep biti prevaziđen. Nakon što je visoki predstavnik nametnuo izmjene izbornih propisa te postavio rokove, očekujemo da OHR osigura i provođenje tih propisa, ali isto tako da osigura i provođenje odluka Ustavnog suda. Slovenija je danas tudi ponudila roko Bosni i Hercegovini. Slovenija dala ruku i da je tu da ponudi stručnu pomoć Bosni i Hercegovini, koja će se na tom putu susresti sa zahtjevnim i teškim izazovima u procesu reforme unutar Bosne i Hercegovine. Želim vam reći da iskoristite priliku koja vam je ponuđena, ruku Evropske unije koja vam je pružena, a od Bosne i Hercegovine ovisi kako će jako stisnuti tu ruku. Nakon dodjele kandidatskog statusa, institucije Bosne i Hercegovine morat će uraditi svoj dio zadatka, ispuniti 14 ključnih prioritetnih zadataka koje je odredila komisija, a koje će odrediti, odnosno omogućiti početak pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Posebno ćete morati raditi na vladavini prava, slobodi medija. Prepitao tudi vladavino prava, svobodo medijev.